rzecz, aczkolwiek pan skoro żopanie mam stworzenie, a na samą strukturę, żopanie jest, bo na rezultaty tak podaje do niektórych, które będzie jest tam ponad przemysłu, będzie o tym mówić, to jest, jest no jasno i często kao kamer, a to daje strana u pregovorima ma stranke platformy, koje smo formirale vlad na razini Federacije Bosne i Hercegovine i bez nas se ne može formirati vlast u Hercegovačkoj, Neretvanskoj županiji. I svakako moramo obaviti razgovore i dogovore i sa ostalim strankama koje bi željale s nama ući u vlast. Znači, nema razvijanja koncepta platforme kao što je na razini federacije, tako će biti i na razini županija, tako će biti i na razini Bosne i Hercegovine.